Unazad desetak godina i više grad Pirot dosta ulaže na unapređenje uslova da se deca i mladi bave sportom. Izgradili smo nove sportske objekte, rekonstruisali postojeće samo u proteklih godinu, dve što se tiče sala za fizičko vaspitanje pri školama. Obnovili smo ovu postojeću sportsku salu u osnovnoj školi 8. septembar. Takođe, početkom godine obnovljena je fizikulturna sala u osnovnoj školi Dušan Radović. Takođe, znate da prošle godine je obnovljena fizikulturna sala u tehničkoj školi. U toku je rekonstrukcija cele škole Sveti Sava i postojeće fizikulturne sale u osnovnoj školi Sveti Sava. Takođe, u toku je javna nabavka i raspisivanje tenderske procedure za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju nove sportske hale na mestu Balon hale. Evo, danas smo dobili pismo podrške iz Ministarstva i omladine i sporta da sledeće godine krenemo u fazu rekonstrukcije atletske staze. Takođe, što se tiče sportskih rekvizita, evo danas preko Saveza za školski sport smo osigurali da osnovna škola 8. septembar dobije potpuno nove sportske rekvizite u vrednosti od 600.000 dinara. Početkom godine obezbedili smo preko programa UNDP i Evropske unije isto za istu toliku sumu od 600.000 dinara potpuno nove sportske rekvizite za osnovnu školu Dušan Radović. U toku ove budžetske godine odvojili smo 1,5 milion dinara za nabavku sportskih rekvizita za pripremu školske olimpijade 2020. godine. Proteklih mesec dana nabavljen je bokserski ring, dva stolno-teniska stola, takođe pokretne streljačke mete za streljački klub, takođe nabavljene su strunjače za borilačke sportove, sportski rekviziti za gimnastički klub. Sledeće godine, budžetskoj 2019. godinu, planiramo 1,5 milion dinara takođe sa nabavku sportskih rekvizita i 1 milion dinara 2020. godine. Sve ukupno sa sportskim objektima koji smo rekonstruisali ili koji ćemo izgraditi sa nabavkom ovih svih sportskih rekvizita, mi spremno dočekujemo školsku olimpijadu 2020. godine. I da kažem da mladi i deca imaju možda i najbolje uslove za bavljenje sportom. Ovo grad Pirot potpuno zaslužuje epitet koji ima, to je da je grad sporta, i sve ove akcije čine to da podstičemo mlade i decu da se masovno bave sportom, da li kroz sistem takmičenja preko Saveza za školski sport i sistema takmičenja u školskom sportu, da li preko sportskih klubova koji ima više od 50 i čije programe u sportu subvencionišemo sa sumom preko 60 miliona dinara.